dobra, a? Ljuta. Da film snimi. Ovo ide na YouTube večeras. Dvi kante vadim ovake. Šta ti kad smo mi drenju počeli peći mahal? Što ti je jasno? Samo nek se peče. Ništa više, samo ovako šaku. Ovo viče hele, daj hele. A, nego ona zdrava. Ona kažu tako ima šećera sa mesnom dala. Da čaj kuha. Ne nakon i prosijati, ništa kuha čaj pravo prosijeti i popije da ja mesnom dala. Kohara kad je imao sa Fane koje je dolazio. Čulo da ima tu vezi, došlo praće od njega. Da je dobar za šećer. A to samo malo uspeš, stvarno. Kad ja ovo navijem. A ima, ne. A ko će malo? Hajde da pa navijem. Ako me jeste, a mora. Sve ja sam tako, Je mu dobro ako je čin? Mogla malo jača biti. Malo za stepen, dva. Koliko je Jasmin? Koje? 25. Evo, vrati se. Koliko je? Kad dođeš za novu godinu imaš sve gotovo, ja? Šta bon, 2,5 kante, 25. Tu nema ništa. Molim krizom. Umjesto ne pive, jel? Ostat ćemo i 2 kobasice. Rekao je Ekro, dok god pjeni, ne diraj. Dok god baca pjeni. I premijere usaglasilo je s MMF-om revidirano pismo namjerice. Ne znaj, sok. Sok od trnjena. MMF-om i kićo. za ulazak u aranžman. Za mog pjesmu. Tako. Za mog cvrkuta. On zna šta je cvrkut. Za cvrkuta. Već je lopovi, jebijem im. Republike Srpske od 8. jula u vezi Ja volim, ja patim ti moj cvrkut. sa Vijeća za zaštitu vitalnog interesa Ustavnog suda RS i utvrđuje povrijeđen vitalni nacionalni interes bošnjačkog naroda zločin protiv čovečnosti za učestvovanje Radoslavu Kneževiću, Branku Topoli i Marinku Ljepovi. U napadu bombaša samoubice na zapadu Afganistana jučer je poginulo 13 i povrijeđeno 30 osoba, saopćili su policija.